Na današnji dan pre 22 godine bombardovana je kompanija Sloboda, a kod svoje kuće poginula je Mileva Kuveljić. To je bila prva žrtva NATO bombardovanja iz Čačka. Napad se dogodio u 4 sata i 10 minuta ujutru. Tada je povređeno još troje građana, a jedan od njih je od posljedica ranjavanja umro mjesec dana kasnije. Sloboda je prvo bila bombardovana 28. marta u 4 sata i 45 minuta, a usledila su još dva vazdušna napada 6. aprila u 22 sata i 58 minuta i 6 dana kasnije u ponoć. Čačanska kompanija je bila 80% trajno ili privremeno onesposobljena. Grad na Moravi je bio na udaru 11 puta, a u tim napadima je poginulo 6 osoba.